Božićni turnir petu godinu za redom organizuje Sportski savez opštine Prijepolje pod pokroviteljstvom lokalne samouprave. Božićni turnir počinje 10. završava se 12. januara 2020. godine. Očekujemo jedan pravi praznik futsala u Prijepolju. Očekujemo prijavu seniorskih ekipa sa Tromeđe, kao i do sad što je bilo u opticaju. Očekujemo i šire, najavljene su neke ekipe iz Kragujevca i Čačka. Pratili smo turnir Nove Varoši, tako da očekujemo da ćemo imati veću posetu. Još jednom bih hteo da pozovem građane Prijepolja da nađu učešća na turniru, kako da prate klince gde će preko celog dana biti Liga budućih šampiona, tako da će snage na Petoparcu odmeriti i klinci pokazat će draži, a i druženje na samom turniru. Posebno bih hteo da skrenem pažnju da ove godine Liga budućih šampiona je u sklopu božićnog turnira, kao što je prošle godine bilo razdvojena, tako da ćemo sad praktikovati da svake godine u sklopu turnira božićnog ili ramazanskog bude i Liga budućih šampiona. Jer sami znamo da na omladina nam je ponos Prijepolja, a i ponos svih turnira. Pobedniku turnira, pored pehara, pripašće novčana nagrada u iznosu od 120.000 dinara. Drugoplasirani tim će dobiti 70.000, dok će trećeplasiranoj ekipi pripasti 30.000 dinara. Pored pehara, medalja, za fair play ekipu, najboljih strelaca, pojedinaca, golmana, imaće još i nagrada. Očekujemo i ove godine nagradu publike, tako da ćemo imati nekih novih iznenađenja. Prijava ekipa traje do 9. januara, do 12 sati, kada će biti održano i žrebanje. U zavisnosti od broja prijavljenih ekipa, znaće se da li će se igrati po grupama ili će se ići na ispadanje. Prošle godine najbolja na turniru bila je ekipa NTS Pržionica Kafe iz Brodareva, koja je u finalu pobedila još jednu brodarevsku ekipu, Gluščo i Etko.